Učesnici pete volonterske akcije Milion sadnica za jedan dan okupili su se danas na prostoru parka kod Pravnog fakulteta gdje su uz pomoć radnika Tuzlanskog komunalca posadili sadnice bijelog bora, smrče i čempresa. Fokus ovogodišnje terenske akcije sadnje drveća jeste na pošumljavanju zelenih površina u blizini zgrada fakulteta Univerziteta u Tuzli. Dakle, sadit ćemo u malom parku kod Pravnog fakulteta, zatim parku iza Rudarskog građevinskog geološkog fakulteta i nakon toga dakle, posadit ćemo dio sadnica i u parku u naselju Dragodol. Riječ je dakle, o 200 sadnica bijelog bora, smrče i čempresa koji će dakle, zasaditi oko 200 učenika tuzlanskih osnovnih i srednjih škola, naravno studenti Univerziteta u Tuzli, ali svakako i aktivisti pokreta Let's Do It. Na globalnom planu upravo ova akcija sadnje drveća doprinijeće da spriječi nove ekološke promjene, a na lokalnom posebno za grad i evo ovaj fakultet doprinijeće da imamo čišći zrak, da imamo manje prašine i više hladovine, da se ugodnije osjećamo i da još ljepši i bolji ovaj fakultet i grad izgleda. Sadnice je obezbijedilo javno preduzeće Šume Tuzlanskog kantona te prijatelji i partneri ovog projekta. Let's Do It projekat u Bosni i Hercegovini je počeo od 2012. godine i do sada je u akcijama čišćenja ilegalnih deponija otpada i sadnje drveća učestvovalo gotovo 200.000 volontera, a zasađeno je preko 400.000 raznih vrsta sadnica drveća.